Završen glavni projekat regulacije Stražilovačkog potoka u zoni naselja Dudara. Za realizaciju neophodno obezbediti oko 92 miliona dinara. Sednica opštinske skupštine na kojoj bi odbornici trebalo da donesu odluku o ovogodišnjim dobitnicima najviših priznanja biće održana početkom septembra. Stanovnici Matoševa kao i nekoliko okolnih ulica konačno mogu bezbrižno da se kreću do svojih kuća, a veliki broj pasa koje je u nehigijenskim uslovima u svom dvorištu držao jedan Karlovčanin, privremeno su smešteni u prihvatilište za pse na Banstolu. U osnovnoj školi 23. oktobra u Sremskim Karlovcima sve je spremno za početak nove školske godine. U đačke skamije 1. septembra sešće oko 600 osnovaca, a u svakoj generaciji bit će po 3 odeljenja. Gradsko saobraćajno preduzeće Novi Sad počelo je prijem zahteva za izradu novih đačkih pokaznih karti za prevoz. Rok za predaju potvrda iz srednjih škola o redovnom upisu godine 27. avgust. Članovi karate kluba Impuls iz Sremskih Karlovaca počeli pripreme za predstojeću sezonu u kojoj ih očekuje dosta izazova na domaćoj i međunarodnoj sceni. Sremsko-Karlovačka opština finansirala je izradu glavnog projekta regulacije Stražilovačkog potoka u zoni naselja Dudara, a ovaj posao poveren je novosadskom preduzeću Hidrozavod DTD. Prema tom projektu, predračunska vrednost radova na regulaciji potoka je 91,7 miliona dinara. Reč je o regulaciji u dužini od oko 1700 metara. Opština je tokom prošle godine ugovorila, možda početkom prošle godine, projekat regulacije Stražilovačkog potoka kao prvu fazu rešavanja tog problema, i to od Dvorske bašte pa do izlaza iz građevinskog reona, znači neki kilometar i 700 deonice tog potoka. Posao je dobio Hidrozavod iz Novog Sada i projekat je isporučen krajem prošle godine ili početkom ove, zavisno od toga da li gledamo idejni ili glavni. Nebitno, u svakom slučaju vrednost tih radova na toj deonici je nekde oko 90 miliona dinara da bi se regulisao potok i naravno da opština za to nema sredstva, ali s obzirom da imamo projekat, mi možemo da konkurišemo. Tako da se nadamo da ćemo s ovim projektom da realizujemo, odnosno da nabavimo ta sredstva koja su potrebna za realizaciju te regulacije, što je jako važno jer je ta deonica, kao i mnoge druge u Karlovcima, sklona klizanju, odronima i tako dalje, a bitno nam je da sprečimo štete koje mogu da se dese na objektima, kako privatnim, tako i na javnim. Do sada je regulisana samo poslednja deonica potoka koja prolazi kroz centar grada u dužini od 744 metara. Prilikom izrade glavnog projekta pribavljena su pozitivna mišljenja vodoprivrednog preduzeća Šajkaška i Republičkog hidrometeorološkog zavoda. Sljedeći korak će biti projekat sanacije tih vododerina, a projekat odvođenja atmosferskih voda smo već u prethodnim godinama, 2010. ja mislim da je urađen glavni projekat što se tiče Dudare. Znači imamo projekat odvođenja atmosferskih voda, ali jednostavno do sada nije bilo mogućnosti da se taj projekat realizuje. Ali ono što je za nas bitno je da imamo na osnovu čega da konkurišemo i da tražimo sredstva. Tako da, što se tiče Dudare, praktično smo skoro zatvorili situaciju sa projektno-tehničkom dokumentacijom. E sad, finansije su drugi korak, koji korak po korak treba rešavati u više faza. Osim nešto više od 90 miliona dinara za regulaciju Stražilovačkog potoka u zoni naselja Dudara, za kanalisanje i odvođenje atmosferskih voda na tom području neophodno je obezbediti još oko 30 miliona dinara. Stražilovački potok, dužine nešto više od 10 kilometara, izvire na severnim obroncima Fruške gore i sa svojim pritokama, potocima Kamenac, Glibovac i Kurjakovac, formira jedinstveno slivno područje. Nizvodni deo toka prolazi sa južne strane Sremskih Karlovaca i uliva se u Dunav. Po
Početkom septembra biće održana sednica opštinske skupštine na kojoj bi odbornici trebalo da donesu odluku o ovogodišnjim dobitnicima najviših priznanja. Resorna komisija je predložila 6 pojedinaca koji su svojim radom zavredili priznanja, a svečana sednica Skupštine opštine, na kojoj će dobitnicima biti uručene nagrade, bit će održana na dan opštine 16. septembra. Nakon što je komisija za nagrade priznanja, opštinska komisija, održala svoje zasedanje i pristigli su, naravno, nakon raspisanog javnog konkursa, predlozi za najviša priznanja koje dodeljuje Skupština opštine Sremski Karlovci, komisija je odlučila da dodaju jedno priznanje počasnog građanina, dve nagrade Skupštine opštine i tri zahvalnice. Tako da možemo očekivati već početkom septembra i sednicu Skupštine opštine koja će potvrditi i utvrditi ove predloge, a zatim, kao što je običaj, 16. septembra bit će održana svečana sednica kada će ta priznanja biti uručena. I da ne bi otkrivali imena, da malo držimo naše građanstvo zaintrigirano, mislim da će biti svi zadovoljni da napravi jedan pomak, obzirom da dve godine nisu dodeljivana priznanja. Dakle, ostaje nam da budemo pomalo strpljivi i ono što je veoma bitno, po prvi put ovim priznanjama bit će promovisan i novi grb Sremskih Karlovaca, koji je vrlo interesantan, heraldički ispravan i mislim da možda služi na čast i ponos celoj varošici, obzirom da mi nismo obična varoš, to jest običan grad. Imamo u Karlovci imaju titulu grada, to je status grada od 1873. a zvanično od 1881. godine. Dan opštine Sremski Karlovci, 16. septembar, proslavlja se od 1990. godine. Istorijski posmatrano, to je dan kada su Karlovci dobili status slobodne vojničke varoši. Žitelji Matoševe, kao i nekoliko okolnih ulica, konačno mogu bezbrižno da se kreću do svojih kuća, a veliki broj pasa, koje je u nehigijenskim uslovima u svom dvorištu držao 63-godišnji Karlovčanin B.H., privremeno su smešteni u prihvatilište za pse na Banstolu. Ljubav prema životinjama svakako nije razlog za držanje velikog broja pasa u dvorištu bez zdravstvene zaštite i očigledno bez dovoljno hrane za sve. Osim toga, čopori pasa presretali su meštene ovog dela Karlovaca, pa su samo zahvaljujući strahu i velikoj opreznosti komšija izbjegnute veće posljedice. Nakon ukazivanja građanima na ovaj višegodišnji problem, usledile su reakcije opštinske, kao i republičke veterinarske inspekcije, a u rešavanje problema bili su uključeni još i policija, centar za socijalni rad i hitna pomoć. Momentalno se nalazimo u Matoševoj ulici, gde smo imali jedan komunalni problem, da naš sugrađanin drži veći broj pasa u svom dvorištu i svim sugrađanima okolo, svojim komšijama, smeta. Mi smo pokušali na jedan lep način da sa njim sarađujemo, da te pse ne otuđimo, nego smestimo u naše prihvatilište. Dotični nije želeo to da uradi. Pozvali smo Republičku veterinarsku inspekciju koja ima jedina prava da oduzima pse. Imamo izuzetno dobru saradnju sa njima, sa Republikom. I danas smo uspeli da jedan deo pasa smestimo u naše prihvatilište. Pokušat ćemo do kraja da odradimo sve, da našim građanima omogućimo normalan život bez lajanja, bez buke, bez mirisa, neprijatnih i tako. Skupština opštine Sremski Karlovci usvojila je pre nekoliko godina novu odluku o držanju domaćih životinja, ali ona u praksi nikada nije zaživela onako kako je to želeo predlagač, odnosno onako kako su to očekivali građani. To je samo jedan od razloga što su neodgovorni pojedinci svoje nekadašnje kućne ljubimce jednostavno puštali na ulicu, a to su praktikovali i vikendaši, ostavljajući u oči zime u Sremsko-Karlovačkom ataru nekoliko desetina pasa. Iz dvorišta u Matoševoj ulici broj 52, osim nekontrolisanog broja pasa, širio se neprijatan miris, a prostor je pretvoren u deponiju. Danas, po nalogu veterinarske inspekcije, radnici javnog komunalnog preduzeća Belilo su na neki način rešili višegodišnji problem pasa lutalica, odnosno pasa koji su bili smešteni u privatnom objektu jednog Karlovčanina. Tom prilikom uklonjeno je 19 odraslih pasa i 4 manja psa, odnosno 4 kučeta, otprilike negde starosti oko 3 meseca.
Iskoristio bih ovu priliku da pozovem sve građane da zaista vode brigu o svojim kućnim ljubimcima, da puštaju na ulicu, da javno komunalno preduzeće Belilo ne može rešiti kompletan problem obzirom da pasa jako mnogo ima, da redovno primenjuju mere zoohigijene, da vakcinišu pse, da se staraju o njima kao dobri domaćini, jer u velikoj meri će nam pomoći da rešimo pitanje pasa u utolici. Nepoznavanje propisa ne predstavlja opravdanje niti bilo kakav alibi za nehumano držanje pasa, posebno ako oni bez većih napora mogu da izađu na ulicu i predstavljaju potencijalnu opasnost za prolaznike. Važećom odlukom predviđeno je da se pas može izvoditi samo sa zaštitnom korpom, izuzev malih pasa, kao i da vlasnik od sebe mora da ima potvrde o mikročipovanju i o vakcinaciji. U prihvatilištu se obezbeđuje svim psima koji su sklonjeni sa ulice da imaju hranu, imaju veterinarski tretman, da jednostavno žive normalnim životom kojim bi živeli svugde, u svakom domu. Mi ćemo ih vratiti na ulice posle kastriranja i svega, ali oni moraju biti kastrirani, ne mogu da se puste na ulicu da bi se reprodukovali dalje, ali će imati sve uslove koji su potrebni u svakom domu. Interesantno je napomenuti da obavestimo sugrađane da smo trenutno na teritoriji Sremske Karlovaca, koliko smo ustanovili putem čitača čipa, da imamo nekoliko, odnosno konkretno 6 pasa ustanovljeno da su čipovani, da nisu sa ove teritorije, već su sa teritorije drugih opština, a nalaze se u Sremskim Karlovcima, što znači da ne mogu da tvrdim, ali očigledno da psi nisu sami došli ovamo, da neko planski organizovano dovodi pse. I to se dešava posebno u jesenjem periodu kada se vikendaši napuštaju svoje vikendice. Šta se događa? Uglavnom pasa mnogo baš u tom periodu ima. Odlukom o držanju domaćih životinja regulisano je da se psi i mačke na teritoriji opštine Sremski Karlovci mogu držati pod uslovima i na način da ne uznemiravaju građane, kao i da su im obezbeđeni sigurnost, zdravstvena zaštita i hrana. U dvorištu porodične stambene zgrade mogu se držati 2 psa, a podmladak najduže do 3 meseca starosti. U osnovnoj školi 23. oktobar u Sremskim Karlovcima sve je spremno za početak nove školske godine. U đačke skamije 1. septembra sešće oko 600 osnovaca, a u svakoj generaciji bit će po 3 odeljenja. Prvo polugodište će biti završeno 23. decembra, a zimski raspust traje do 14. februara 2016. godine. Novina je da đaci više neće imati nastavu subotom, jer kako je obrazloženo, rad subotom nikada nije imao očekivane pedagoške efekte. Ove školske godine broj učenika će biti oko 600, samim tim i broj odjelenja su 24, a samim tim znači nije dolazilo do nikakvih smanjenja ni povećanja, pa i broj profesora, u stvari onih radnika koji će raditi ove školske godine, bit će neizmenjen, s tim da ove godine nemamo ni tehnoloških viškova, tako da na neki način imamo normalan početak školske godine. Za sve učenike Sremsko-Karlovačke osnovne škole u okviru projekta Besplatni udžbenici obezbeđene su nastavnim planom predviđene knjige, a za đake prvake u okviru kampanje Bezbednost u saobraćaju Crveni krst Sremskih Karlovaca darovaće žute marame i prigodne poklone. Što se tiče besplatnih udžbenika, znači taj posao urađen još april, maj i juni, gdje su roditelji aplicirali za te udžbenike koje su trebali ili koje su stvari odobreni od strane u saradnji sa pedagogom škole i učiteljicama ili razrednim starešinama. Tako da svi oni koji su dobili mogućnost da dobiju barem deo udžbenika besplatno, su dobili spisak koji su to udžbenici i oni će doći do 1. septembra zbog toga što to je u sastavu ovih izdavačkih kuća koje još neke udžbenici nisu ni odštampani. Što se tiče učenika i roditelja prvog razreda, oni su također svi obavešteni i također su imali mogućnost da isto u aprilu, maju i junu uplate udžbenike i njih je 50, znači 50 kompleta udžbenika za prvi razred je uplaćeno i to je ono sigurno što će biti podeljeno 1. septembra kad to stigne tim roditeljima, a što se tiče ostalih 20 i nešto koji nisu, oni će morati da kupe udžbenike ovdje po knjižarama i u Novom Sadu ili u Karlovcima.
I ove godine u knjižarama Kairos možete kupiti knjige svih izdavača za osnovnu i srednju školu, kao i sveski, školski, kancelarijski priručak i torbe koje držimo već par godina. U Sremskim Karlovcima imamo knjižaru, tu smo se više orijentisali za Karlovačku gimnaziju i osnovnu školu 23. oktobar i držimo udžbenike koji oni zahtevaju, dok na Novom naselju Bulevar Slobodana Jovanovića, tržni centar Bistrica, u našoj knjižari držimo udžbenike svih izdavača, pošto imamo nekoliko škola u blizini. Cene ove godine od 1. do 8. razreda znatno variraju, zavisi od izdavača i od same škole koja je birala koji će se udžbenici koristiti, ali možemo reći da je neka cena u okvir na oko 8.000 za prvi razred do nekih 15-16.000 za osmi razred. U naredna dva meseca trebalo bi da budu urađeni svi predviđeni radovi na sanaciji fiskulturne sale, a za te namene obezbeđeno je oko 18 miliona dinara. Najpovoljniji izvođač radova biće poznat 24. avgusta, ali zbog zakonskog roka za eventualne žalbe početak poslova se očekuje u prvoj polovini septembra. Što se tiče javne nabavke za salu za fizičko vaspitanje je pri kraju, znači 24. augusta se završava konkurs i u pola 11. 24. augusta će komisija odlučiti za najbolju ponudu, u stvari ona koja daje najmanje sredstava da bi se tako nešto uradilo. Mi planiramo da to po onome projektu bude urađeno za nekih 40 dana, znači septembar i oktobar. I nadamo se do kraja oktobra da ćemo ponovo moći u tu salu da uđemo u onako renoviranu, pošto će se menjati i krovna konstrukcija, i patos, i elementi, znači prozora, vrata, sve ono što nije u nekom sad dobrom stanju. Projektna dokumentacija za sanaciju fiskulturne sale izrađena je pre pola decenije, a tek ove godine obezbeđena su i neophodna sredstva. Projekat sanacije uradili su stručnjaci Pokrajinskog zavoda za zaštitu spomenika kulture iz Petrovaradina. Gradsko saobraćajno preduzeće Novi Sad počelo je prijem zahteva za izradu novih đačkih pokaznih karti za prevoz. Za izradu je potrebno dostaviti formular zahteva overen u srednjoj školi, jednu fotografiju i ličnu kartu radi provere identiteta, odnosno đačku ili zdravstvenu knjižicu, kao i 750 dinara na ime troškova izrade. Na redovnim kioscima Gradskog saobraćajnog preduzeća počeo je prijem zahteva za izradu učeničkih i studentskih pokaznih karata. Bitno je da se napomene da izrada, kada se podnese zahtev za izradu, u roku 3 dana na mjestu na kojem je podnet zahtev se može i podneti gotova pokazna karta. Kao i protekli godina i ove godine Gradsko saobraćajno preduzeće omogućuje studentima kupovinu mesečnih markica za septembar i oktobar na osnovu pokaznih karata za školsku godinu 2014-2015. godinu. Međutim, od 1. novembra svi studenti morat će imati uredne pokazne karte, odnosno pokazne karte za školsku godinu 2015-2016. godinu. Za svu dokumentaciju koja je potrebna da se izradi pokazna karta, najbolje je da se poseti jedno od redovnih prodajnih mesta gde se može dobiti popis potrebnih dokumenata ili da se vidi na sajtu Gradskog saobraćajnog preduzeća gspns.rs. Izrada pokaznih karata košta 750 dinara. Učenici i studenti iz Sremskih Karlovaca prilikom izrade svojih pokaznih karata moraju da se obrate na šalter na međumesnoj autobuskoj stanici na bulevaru Jaše Tomića 6. Učenici srednjih škola i studenti čije školovanje plaća država i u predstojećoj školskoj godini imaće mogućnost da putuju do škola i fakulteta po regresiranim cenama, a deo troškova će kao i prethodnih godina platiti Sremsko-Karlovačka opština. Đaci imaju rok da do 27. avgusta predaju potvrde iz srednje škola o redovnom upisu godine, a nakon tog roka moći će da kupe pokaznu markicu po nižoj ceni od redovne za 700 dinara. Novac za regresiranje prevoza obezbeđen je u opštinskom budžetu, a učenici koji nakon predviđenog roka predaju potvrdu o upisu u srednju školu pravo na regresiranu kupovinu markica za prevoz moći će da koriste od oktobra, ali pre toga traženu dokumentaciju moraju da predaju magistratu u kancelariji broj 23. Članovi karate kluba Impuls iz Sremskih Karlovaca počeli su pripreme za predstojeću sezonu u kojoj ih očekuje dosta izazova na domaćoj i međunarodnoj sceni. Treninzi se održavaju prepodne u sportskom i rekreativnom centru Dvorska bašta, a u popodnevnim satima u tatami sali kluba.
Pripreme su počeli i u sekciji kluba u Kisaču, a treninzi se održavaju u dvorištu osnovne škole Ljudovit Štur. Radimo dva puta dnevno. Prepodnevni trening se realizuje u sportsko-rekreativnom centru Dvorska bašta, gde se akcent stavlja na psihofizičkoj proveri sportista i pripremi fizičkoj sportista, dok se poslijepodnevni trening odvija u tatami sali kluba, gde se radi na korekciji tehnike. Također isto glavni aspekt i glavna stavka u toku ovog pripremnog dela jeste fizička priprema sportista. Ono što je bitno jeste da mi svoje ambicije temeljimo pre svega na dobrom stručnom radu, stručno-pedagoškom radu, gde rad sa sportistima realizuju profesori fizičke kulture ili budući profesori fizičke kulture, svakako i na pregovornom i disciplinovanom radu. Tako da i ove godine i ove sezone ćemo ambicije postaviti na najvišu lestvicu, a to jeste da ne bude samo u tom nekom sportskom rezultatskom delu, jeste omasovljenje kluba, jeste uključivanje novih članova u rad kluba, a što se tiče onih uzbiljnijih, svakako i oni koji budu stekli status nacionalnog reprezentativca jesu osvajanje značajnih međunarodnih rezultata. Savremeni sociolozi se svakako slažu da je sport najbolji pokazatelj razvoja nekog društva i najbolji način za prevazilaženje krize identiteta i legitimiteta čitave nacije. Mi u ovoj maloj ćeliji koja se zove Sremski Karlovci, gde živi negde oko 8.500, nešto više od 8.500 stanovnika, svakako ćemo nastojati da budemo klub za primjer i za ponos, koliko u rezultatskom delu, toliko i u tom nekom vaspitnom delu, da ti sportisti kako budu stasavali, zaista stasavaju u ljude koji će služiti za primjer budućim generacijama. U klubu ističu da u novu sezonu ulaze s nesmanjenim ambicijama u odnosu na prethodne godine kada su u Sremske Karlovce donosili medalje i sa najznačajnijih međunarodnih takmičenja. Naravno, svima je cilj da se izbore za dres sa državnim grbom. Ja Stefan Šolević, seniorski takmičar karate kluba Impuls. Također od prošle godine počeo sam da se bavim i tim nekim trenerskim poslom, što mi je veoma drago da mogu neko svoje znanje da prenesem i na te mlađe generacije, kao što je i trener Nenad Milenković prenosio na nas i prenosi i dan danas. Pa znate kako, avgust je kao i svake godine, polovina avgusta tačnije je predodređena za pripreme za narednu sezonu. Nažalost, moja prethodna sezona i nije bila baš toliko sjajna jer nisam uspeo da se pohvatam sa obavezama fakulteta i tog nečeg novog što sam počeo da radim sa decom, ali nadam se da ću ove godine to popraviti i vratiti se na taj neki stari put. To je ono što ja želim, vrhunski karate, učestvovanje na evropskim i na svetskim takmičenjima, znači ta neka A selekcija reprezentacije. Ove godine također očekuju nas, pošto sam ja sada seniorski takmičar, a to su te neke noviteti neke u karatu, to su premijer lige. Nadam se, pošto smo sad, hvala Bogu, ove godine uspeli da priuštimo i svom klubu kombi, da ćemo uspeti da odemo i na ta neka međunarodna takmičenja, na te premijer lige gde se sastaju jedni od najboljih takmičara uopšte karate sveta. Takmičari iz Amerike, takmičari iz Italije, Francuske, Španije, tu su uglavnom je tu vrh karate i baš bih voleo da uspemo da realizujemo neke od tih odlazaka. Ja sam Jelena Jovanović, imam 14 godina, u klubu sam 7 godina i pripreme su počele sredinom avgusta. One su teške, ali zanimljive. Ambicije za ovu sezonu su mi da se izborim za mesto u reprezentaciji. Ja se zovem Mihajlo Popović, treniram karate već 8 godina. Moje ambicije su da sada u Budimpešti dobro prođem i da me pozovu na svetsko u Džakarti, Indoneziji. Ove letnje pripreme su u Dvorskoj veoma naporne, ali uspevamo nekako da se izvučemo do kraja i što bolje da se pripremimo. Ja se zovem Anđela, imam crveni pojas i već treniram 3. godinu. Ja sam Stefan Bauer, krenuo sam da treniram karate sa 3 godine. Karate mi se sviđa i sad sam ceo plavi pojas. Ja se zovem Sanja, prezivam Stepanović. Pojas sam crveni i treniram već 3 godine i sviđa mi se karate. Ja sam Aleksa Seder, krenuo sam da treniram karate pre 3 godine. Mnogo mi se dopada karate i prvi zeleni sam pojas.
Zovem se Rebojša, prezivam Šarabaća. Krenuo sam da treniram sa 6 godina, imam prvi zeleni i zanimljivo mi je da treniram. Jedan od pokazatelja kvaliteta života u svakom mestu jeste i razvoj sporta, odnosno izgradnja infrastrukture za sport i rekreaciju. U tom smislu u klubu su obezbedili putnički kombi kako bi sa što manje prepreka osigurali odlazak na brojna takmičenja. Ohrabruje i činjenica da će za oko 2 mjeseca biti stvoreni znatno povoljniji uslovi za treninge u fizkulturnoj sali osnovne škole, što bi trebalo da predstavlja osnovu za dalji rad. Mi počinjemo sezonu sa već tradicionalnim turnirom otvorenim prvenstvom Budimpešte. Turnir će se održati drugog vikenda septembra i tu će nastupiti provereni takmičari, gdje nakon toga otpočinjemo sa praćenjem redovnog kalendara Karate Saveza Vojvodine, Karate Federacije Srbije i ono što će biti, ajde kažemo, jedan cilj, a to je da pokušamo, cilj ove sezone, a to je da pokušamo da neko od naših članova izbori status nacionalnog reprezentativca koji će nastupiti na svjetskom kadetskom juniorskom prvenstvu u Džakarti. Posebna pažnja u klubu posvećena je stručnom radu, što je od izuzetne važnosti ne samo za postizanje vrhunskih rezultata, već i za očuvanje zdravlja i pravilan rast i razvoj mladih takmičara. Osim toga, korist od ovakvog rada ima i sudijska organizacija, s obzirom na to da neki članovi ovog sportskog kolektiva svoju karijeru nastavljaju kao sudije. Klub čine pre svega zaista jedan tim ljudi koji su spremni da daju sebe koliko fizički, toliko intelektualno, tako da rad u klubu realizuju Stefan Šolević, Katarina Torbica, Aleksandar Tintor pripomaže tu, koji još uvijek imate neke ozbiljne takmičarske ambicije, tako da ga ne opterećujemo mnogo sa tim dijelom, ali svakako priskače. I ono što je isto bitno, da imamo nacionalnog licenciranog sudiju, to je Goran Ajduković, koji, iako nije stanovnik Karlovaca, svaki dan putuje od Kaća do Karlovaca i ne predstavlja problem i zaista je, ajde kažemo, jedan bitan segment čitave ove priče koje se zove sportski kolektiv, ozbiljan sportski kolektiv. Upis novih članova bit će organizovan od septembra, kada počinje i nova školska godina, ponedeljkom, sredom i petkom u tatami sali Karate kluba Impuls na trgu Branka Radičevića, broj 7.